U našem gradu danas pretežno sunčano, jutarnja temperatura iznosila je 3 stepena, 21 u najtoplijem delu dana. Slab jugoistočnjak duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je visok 1025 milibara. U Novom Sadu i sutra pretežno sunčano sa jutarnjom temperaturom od 6 i maksimalnom dnevnom do 23 stepena. Umereno jak zapadni veter duvaće brzinom do 9 metara u sekundi. Vazdušni pritisak u padu do 1014 milibara. Nakon pretežno sunčanog utorka i malo oblačnije srede, od četvrtka do subote u Novom Sadu nekoliko kišnih dana sa temperaturama vazduha koje se vraćaju prosek za kraj marta i početak aprila. Jutarnje temperature u ovom periodu bit će između 6 i 9 stepeni, a najviše dnevne od 15 u subotu do 23 stepena u utorak. Povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih i dalje traje. Blagi oprez savjetuje se srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje i poremećaja sna.